rano, početak godine, u Srbiji su urađene 44 transplantacije bubrega, 10 jetre i jedno srca, što potvrđuje da i u našoj zemlji ima pozitivnih primjera. Međutim, ogroman broj ljudi i dalje čeka. 31-godišnja Sandra Stojanović pre dve godine dobila je novi bubreg zahvaljujući donorima. Ujutro sam predala papire u Zavod za transfuziju krvi u 8, a uveč u 8 su me pozvali, što sam se ja opano iznenadila. Ja mislim da sam čak i jedinstvena što se tiče brzine primanja organa. Pre same transplantacije sam bila vlasnik donorske kartice, ali eto, veće šanse su da budeš primalac nego davalac. Srbija sada ima 5 donora na milion stanovnika. Da bi postala član Eurotransplanta, neophodno je 10 donora na milion stanovnika. Na nivou Srbije ove godine smo uradili 44 transplantacije bubrega, uradili smo 10 transplantacija jetri i urađena je posle dužeg perioda i transplantacija srca. No, ogroman broj ljudi čeka, 700 onih koji čekaju bubreg, 70-oro je na listi čekanja za jetru, a lista čekanja za srce se pravi. Milion ljudi širom sveta živi zahvaljujući uspešno urađenoj transplantaciji. Sandra je imala srećen jer je organ dobila posle 6 mjeseci odlaska na dijalizu. Ona sada planira trudnoću i poručuje građanima da budu donori, jer čak i kada nas ne bude bilo, moći ćemo da spasimo nečiji život. Filip Čukanović, Televizija Pink.